Mi smo ti u istinu mnogo dobro dali, zato se gospodaru svome moli i kurban kolji. Islamska zajednica u Crnoj Gori vas poziva da darujete kurban za učenike medrese. I ove godine organizovat će se klanje kurbana za potrebe učenika i učenica medrese Mehmet Fatih. Cena kurbana će iznositi 150 eura. Uplate se mogu izvršiti u prostorijama svih medžlisa na teritoriji Crne Gore, u medresi Mehmet Fatih, kao i na navedene žiroračune do 12. septembra.